dobrodošli ljudi u jedan epizod. Igrat ćemo bejsbola, igrat ćemo ovaj put 5. Ja pucam 5 puta, on puca 5 puta, Croatian Games Warzone. A ne, uglavnom, igrat ćemo, ja ću braniti, on će pucati. Aha. Vjerovatno. Skinuta. 1-0. Oh, goal! Lol. 2-1. 2-1. Sorry. Nema šanse. Nema šanse da me možeš stići. 3-1. Valjam nešto. Oj, da. 4-1. Sad ja. Jedan u pobjedama. Sad ga razumijem. Dobroj! Nevjerovatno, 1-0. 1-0! Da ste čuli? Ajde. Opa, sekund. 1-1. To ćemo ići. Opa. I go. Nije, ne moraj. Daj da ponavljam onda. Opet iza. Nije, nisam. Nevjerovatno. Da. Evo sad. Moram. Ne. Raz. 3-2. Ajmo. 2-1, ajmo još jedan partija. A to odjeli. I onda na kraju ja tebe problemim. Ako ja ću se truda izgubim. Kako ba. Ali nisi uzao. Ajde, 1-0. What? Hva? Andaj. 2-0.